Kontroverzni srbijanski poduzetnik Mišković daje još 1 milion za preuzimanje sarajevske kompanije. Kompanija Delta Real Estate Beograd u vlasništvu srbijanskog kontroverznog biznismena Miroslava Miškovića objavila je zvaničnu ponudu za preuzimanje preostalih dionica sarajevske firme Standard Nekretnine. Ponuda dolazi nakon što je Delta nedavno povećanjem kapitala za 10 miliona konvertibilnih maraka došla do udjela od nešto preko 95% dionica Standard Nekretnina. Podsjećamo, Miroslav Mišković je jedan od srpskih tajkuna čija je imperija začeta u vrijeme međunarodne izolacije Srbije pod Slobodanom Miloševićem. Predsjednik kompanije Delta Holding Miroslav Mišković i njegov sin Marko proglašeni su krivim 2019. godine za poresku utaju u ponovljenom postupku 6 godina od početka suđenja. Miroslav Mišković je tada osuđen na 2,5 godine zatvora, dok je Marku određeno godinu dana kućnog pritvora uz nošenje na nogice, prenijela Radio Slobodna Evropa. Ponuda za preuzimanje preostalih dionica sarajevske firme Standard Nekretnine dolazi nakon što je Delta nedavno povećanjem kapitala za 10 miliona konvertibilnih maraka došla do udjela od nešto preko 95% dionica Standard Nekretnina. Samim tim ona je došla u poziciju da istisne preostale dioničare ako oni ne pristanu da prodaju svoj udio. Ponuda za preuzimanje odnosi se na 42.126 dionica koje čine 4,9661% udjela u sarajevskoj firmi, piše portal Business Info. Ponuđena cijena iznosi 21,40 konvertibilnih maraka po dionici, što predstavlja 100% nominalne vrijednosti dionice. To znači da će, ako svi dioničari prihvate ponudu, Mišković isplatiti još 901.496 konvertibilnih maraka za puno preuzimanje firme. Sa onih 10 miliona koje je ranije ove godine dao za povećanje kapitala koje mu je trebalo da bi došao do udjela od 95% i pozicije da može istisnuti male dioničare, ispostavlja se da je Mišković izdvojio ukupno oko 11 miliona konvertibilnih maraka da bi postao 100%-ni vlasnik firme Standard Nekretnine. Inače, Delta je već dugi niz godina većinski vlasnik Standard Nekretnina, a tokom tog perioda imala je 89% dionica. Sama kompanija Standard Nekretnine godinama je neaktivna, ima samo direktora i posluje sa gubitkom, no njena vrijednost leži u zemljištu na stupu vrijednom oko 10 miliona konvertibilnih maraka, na kojem Delta planira gradnju velikog projekta, tržnog centra i stambenog kompleksa. Na ovom mjestu, kako i ranije je pisala Slobodna Bosna, planirana je gradnja projekta Delta Planet Sarajevo, koji će biti za sada jedina Delta Planet shopping promenada, koja će u svom kompleksu obuhvatiti shopping mall i stambeni prostor. Projekat će prema planovima zauzimati ukupnu površinu od 118.000 metara kvadratnih. Osigurat će prostor za čak 120 malih poslovnih prostora i svjetski poznatih brendova. Tu će se naći i više od 1200 parking mjesta. Firma Standard Nekretnine nastala je 2011. godine kada je podijeljena kompanija Standard, koju je Mišković kupio 2008. godine. Standard je tada podijeljen na Standard Furniture Factory i Standard Nekretnine. Standard Furniture Factory je preuzeo posao sa proizvodnjom namještaja i ta firma je otišla drugim vlasnicima. Sa druge strane, Mišković je zadržao firmu Standard Nekretnine, u čije vlasništvo su prešle samo nekretnine. Erdoğan potpisao: Turska od ove godine obilježava genocid u Srebrenici. Odluka predsjednika Turske Recepa Tayyipa Erdoğana o obilježavanju 11. jula kao Međunarodnog dana sjećanja na genocid u Srebrenici objavljena je u službenom glasniku ove zemlje, prenosi Anadolia. U odluci s potpisom turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdoğana navedeno je da je genocid u Srebrenici, koji je Međunarodni sud pravde označio kao najveći genocid u Europi nakon Drugog svjetskog rata zbog ubistava više od 8.000 ljudi u Bosni i Hercegovini, uz podsjećanje da je 11. juli 1995. godine ostavio mračan trag u ljudskoj historiji. Rezolucijom o genocidu u Srebrenici, koju je general
Generalna skupština Ujedinjenih nacija usvojila na sjednici održanoj 23. maja ove godine, 11. juli je prihvaćen kao Međunarodni dan sjećanja na genocid u Srebrenici 1995. godine. Naglašeno je da se u ovoj rezoluciji bezrezervno osuđuju djela kojima se veličaju oni koji su pred međunarodnim sudovima osuđeni za ratne zločine, zločine protiv čovječnosti i genocid, uključujući odgovorne za genocid u Srebrenici kao historijski događaj, te se savjetuje državama članicama da razviju odgovarajuće programe za sprječavanje, poricanje, iskrivljavanje genocida i pojava sličnih događaja u budućnosti. U tom kontekstu 11. juli, koji je prihvaćen da podigne svijest u cijelom svijetu kroz posebne komemoracijske događaje, edukaciju i aktivnosti podizanja svijesti i javnosti koje će se održati u znak sjećanja i počasti žrtvama genocida u Srebrenici, u našoj zemlji obilježava se s ciljem dijeljenja boli i osude genocida i zločina protiv čovječnosti, te će se obilježiti kao Međunarodni dan sjećanja na genocid u Srebrenici 1995. godine, navedeno je u odluci, te dodano. Aktivnosti koje će se organizirati u okviru obilježavanja 11. jula Međunarodnog dana i sjećanja na genocid u Srebrenici provodit će se u saradnji sa relevantnim javnim institucijama i organizacijama pod koordinacijom Ministarstva vanjskih poslova. Zamolio bih vas za informacije i pomoć u pružanju svih vrsta potpore i pomoći potrebnih svim javnim institucijama i organizacijama bez odgode kako bi se događaj koji će se organizirati u ovom kontekstu proveli na najbolji mogući način. Krenuo 12. biciklistički maraton Goražde-Srebrenica. U organizaciji biciklističkog kluba Goražde jutros je iz grada na Drini krenuo 12. biciklistički maraton Goražde-Srebrenica. Na put dug oko 170 km krenulo je 10 biciklista kako bi odali počast žrtvama genocida u Srebrenici uz poruku da se nikad ne zaboravi i ne ponovi. Tradicionalno i na ovaj način čuvamo sjećanje na Srebrenicu, jer to je najmanje što možemo učiniti. Drago nam je da u maratonu svake godine učestvuju mladi ljudi i cilj nam je istinu o Srebrenici posebno prenositi generacijama koje dolaze, a obaveza svih nas je sjećanje na srebreničku tragediju, kazao je predsjednik biciklističkog kluba Goražde Adnan Efendić. Učesnike maratona sa platoa gradske dvorane Mirsad Hurić ispratio je premijer bosansko-podrinjskog kantona Goražde Edin Ćulov. Ovo je naša obaveza prema Srebrenici i ponosni smo na naše bicikliste i ostale učesnike obilježavanja godišnjice genocida, koji će odati počast žrtvama, kazao je Ćulov. Biciklistički maraton iz Goražda proći će rutom preko Novog Goražda, Rogatice, Sokoca, Han Pjeska, Vlasenice, Konjević polja, Bratunca, a dolazak u memorijalni centar Potočari očekuje se večeras između 19 i 20 sati. Memorijalni let golubova od Srebrenice do Sarajeva. Ekološko društvo za uzgoj i zaštitu sitnih životinja Sarajevo obilježilo je i 29. godišnjicu genocida u Srebrenici memorijalnim letom golubova. Ovo udruženje od 2007. godine učestvuje u obilježavanju tužnih godišnjica genocida u Srebrenici. I ove godine u okviru obilježavanja 29. tužne godišnjice od najsvirepije egzekucije i ubistva 8372 stanovnika Srebrenice i okolnih mjesta, ovo društvo je organizovalo memorijalni let golubova pismonoša Srebrenica Sarajevo. Danas u 10 sati u memorijalni let od Srebrenice do Sarajeva iz Potočara je pušteno više od 350 golubova pismonoša. Naši članovi suosjećaju sa svim preživjelim, iskreno žale za nevino stradalim Srebreničanima. Zbog toga osjećaju potrebu da i na taj svoj način koji ima posebnu simboliku daju značaj tom tužnom događaju te odaju poštovanje i počast svim žrtvama genocida u našoj Srebrenici, istakli su iz ovog ekološkog
Arheološkog društva. Podsjećamo, 14 žrtava genocida će sutra 11. jula biti ukopane u Potočarima u bosansko-hercegovačkom entitetu u kojem 11. juli ni ove godine neće biti dan žalosti. Najmlađa žrtva koja će biti ukopana je 17-godišnji Beriz Omera Mujić, rođen 1978. godine u Zvorniku. On je u julu 1995. godine ubijen na području Sućeske kod Bratunca, a njegovi posmrtni ostaci su ekshumirani u maju 2023. godine na području općine Srebrenica. On će biti ukopan uz svoga brata Hazima, koji je u Potočarima ukopan 2013. godine. Najstarija žrtva koja će ove godine biti ukopana je Hamed Ibrahima Salić, rođen 1927. godine. On je imao 68 godina kada je nestao u ljeto 1995. godine na području Žepe. Njegovi posmrtni ostaci su ekshumirani na lokalitetu Slap u Žepi u maju 2014. godine.